Pozdrav svima i dobrodošli u novu, nešto drugačiju epizodu Top 10. Ovoga tjedna odlučili smo uzeti kratku stanku od video igara te se pozabaviti jednom drugom vrstom medijske zabave, streaming uslugom Disney+. Iako je Disney+ izvorno pokrenut u drugom dijelu 2019. godine, na hrvatskom tržištu dostupan je od sredine lipnja. To nam je dalo taman dovoljno vremena da naša GameHub redakcija zagrebe površinu te provjeri kakav se to sadržaj nudi na ovoj novoj platformi. Pa bez daljnjeg odugovlačenja predstavljamo vam 10 glavnih razloga zašto bi vam se Disney+ mogao itekako svidjeti. Znamo da većina streaming usluga pruža svoj dio dokumentarnog sadržaja. Dokumentarci su jednostavno odlični jer su praktički zapakirano znanje, predstavljeno publici u vrlo zanimljivom formatu. Drago nam je reći kako Disney+ u ovom području nikako nije zakazao. Imajući na umu da Disney posjeduje većinski udio u National Geographicu, preko Disney+ usluge možete pogledati preko 250 dokumentaraca te globalne organizacije. Ne moramo ni spominjati kako taj sadržaj pokriva istraživanje ogromnih količina zanimljivih životinja i nezamislivo očaravajućih lokacija na našoj prekrasnoj planeti. No Disney+ ima za ponuditi i novog, posebno kreiranog sadržaja samo za tu platformu. Tako primjerice dokumentarna serija The World According to Jeff Goldblum prati poznatog glumca Jurassic Parka kroz pune 22 epizode. Tijekom njih otkrivaju se izuzetno zanimljive priče o naizgled jednostavnim i poznatim stvarima kao što su tenisice ili sladoled. Dokumentarci možda neće biti razlog zašto ćete se pretplatiti na ovu uslugu, ali su svakako super bonus ako želite uzeti odmor od filmova i serija. Nema boljeg osjećaja od prvog gledanja filma koji ste iščekivali mjesecima ili čak godinama. Ipak, mnogo novih filmova ne ispuni naša očekivanja te nas na kraju ostave s neugodnim okusom u ustima. Zato je ponekad bolje igrati na sigurno te se opustiti uz klasike i kultne filmove za koje ste sigurni da vas neće razočarati. Disney+ nudi pregršt takvih naslova. Ako vam fali adrenalina i akcije, na raspolaganju su vam klasici poput Brzine, Komando te cijelog Umri muški serijala. Ljubitelji intrige na raspolaganju imaju naslove poput filmova Creed i Čovjek bez lica. Pokriveni su i fanovi ratnih filmova, a izdvojit ćemo biografski film Patton koji prati istoimenog generala tenkovskih bitki u Sjevernoj Africi i ekranizaciju novele Tanka crvena linija, zbog koje ćete zasigurno propitivati vlastitu smrtnost. Osmi putnik, Alien, serijal je također u potpunosti dostupan zahvaljujući udruživanju Disneya i Foxa. Od ostalih najpoznatijih naslova navest ćemo još Titanic, Avatar i naš osobni favorit Bogovi su pali na Tjeme. Bez obzira na žanr, s nijednim od navedenih naslova ne možete pogriješiti. Filmovi su super, te često zbog njihovih ogromnih budžeta uistinu znaju biti spektakularni i nezaboravni. Ipak, prosječno vrijeme trajanja filma ograničava razvoj karaktera te povezanost gledatelja sa likovima. Serije taj problem nemaju, stoga provjerimo koje kultne serije možemo binđati na Disney+. Za početak, ako vam nedostaje policijske drame, 12 sezona njujorških plavaca trebalo bi vam biti dovoljno da se zasitite. Ukoliko vam to nije dovoljno, možete pratiti slavnog Jack Bauera tijekom najtežih, ali i najuzbudljivijih dana u seriji 24. Ako pak preferirate karizmu Nathana Filliona, možete uživati gledajući ga tijekom 173 epizode krimi televizijske serije Castle. Za opuštanje nakon posla preporučamo vam nikad dosadne animirane sitkome Matt Groeninga, Simpsone i Futurama. Između njih ubacili bismo i koju epizodu legendarnog Malcolma u sredini i možda još legendarnijeg Mesha. Za one koji svoju dramu vole u doktorskoj odori, mogu je pronaći u šarmantnim liječnicima serije Uvoda u anatomiju. Ako ipak preferirate nadnaravne elemente, možete se izgubiti u misterioznim svijetovima Dosije X-a i Losta, koji su istovremeno zarazne koliko i zastrašujuće. Ako slučajno niste znali, Marvel Entertainment je podružnica Disney kompanije pa je tako gotovo sav Marvel sadržaj dostupan preko Disney+. To se odnosi i na silne Marvel filmove i na sve veći repertoar Marvel serija. Tako usluga sadrži epske blockbustere poput Avengers Endgame-a, Captain America The Winter Soldier i Civil War. Najnoviji Marvel filmovi su također raspoloživi nedugo nakon širokih distribucija u kinima. Primjerice, Thor, Love and Thunder već će biti dostupan preko usluge do kraja 8. mjeseca. Ne moramo ni spominjati kako su noviji filmovi Doctor Strange in the Multiverse of Madness i Black Widow već neko vrijeme raspoloživi za gledanje. S druge strane, Marvel serije se aktivno proizvode od 2010. godine, od kada su neki uistinu kvalitetni naslovi izašli.
U zadnjih par godina, Marvel se zahvaljujući Disney Plusu sve više i više usmjerava na proširivanje svog univerzuma ovim medijem. Tako novije serije poput The Falcon and the Winter Soldier, Loki i Hawkeye konstantno dovode najslavnije glumce u naše dnevne sobe. Kroz serije su također Marvelovi ženski protagonisti sve više zastupljeni i postavljeni u glavne uloge. WandaVision, Miss Marvel i She-Hulk, Attorney at Law su samo neki primjeri takvih projekata. Kroz serije su također počeli predstavljati nešto manje poznate stripovske likove poput Moon Knighta, a bacili su se i u carstvo animiranih serija naslovom What If. Marvel sadržaj će se u budućnosti samo povećavati, pa ako ste Marvel fan, Disney Plus je svakako platforma za vas. Ako od superheroja ipak više preferirate priče iz daleke galaksije, biti će vam drago čuti da su serije i filmovi Star Warsa itekako uključeni u videoteku Disney Plusa. Ako ste se zaželeli George Lucas filmova, od kojih je sve krenulo, originalna i prequel trilogija dostupna je putem Disney streaming usluge. Ona također sadržava novije filmove, pa su tako zastupljeni Star Wars Rogue One, Solo i najnovija sequel trilogija. Uz pregršt navedenih visokobudžetnih filmova možete pogledati animirane serije koje je režirao Dave Filoni, The Clone Wars, Rebels i The Bad Batch. Po mnogima ove serije, čija se radnja zbiva istovremeno s nekim od filmova, sadržavaju neke od najboljih priča i razvoja likova u cijelom Star Wars svemiru. Naravno, moramo tu spomenuti i apsolutni nedavni hit The Mandalorian, koji je uspio oživiti atmosferu originalnih filmova sa dozom western stila. Također su dostupne najnovije serije The Book of Boba Fett i Obi-Wan Kenobi, za koje se nadamo da nas čekaju i nove sezone. Star Wars sadržaja ima na pretek i u svakakvim formatima, a svi su dostupni na Disney+. Ne možemo govoriti o Disneyu bez da naglasimo sadržaj po kojem je Disney i dan danas najpoznatiji. Naravno, radi se o animiranim filmovima. Bez obzira bili vi osobno strastveni fanovi Disney filmova ili ih koristili za one najmlađe u obitelji, s ovakvim repertoarom se rijetki mogu pohvaliti. Od klasika s kojima smo mnogi odrasli poput Kralja lavova, Bambija, Knjiga o džungli, do drugih originalnih i magičnih Disney filmova kao što su Frozen ili Lilo and Stitch. Ne smijemo zaboraviti ni vrsne Disney ekranizacije Robin Hooda, Male sirene i Aladina. Disney Plus također sadrži i neke starije naslove kao što su Mulan te 101 Dalmatinac, koji su nedavno modernizirani i prerađeni. Od 2006. godine Disney posjeduje i Pixar Studio. Ako vas treba podsjetiti koje nam je to naslove Pixar donio tijekom godina, počet ćemo s potragama za Nemom i Dorom, Wall-Em, Up te serijalima poput Priče o igračkama koja je nedavno dobila i vlastiti spin-off Lightyear. Uz to možete naći prva dva nastavka Incrediblesa, kojima će se uskoro pridružiti i treći. Za kraj preporučili bi vam jednu krasnu osobnu priču, smještenu na talijanskoj rivijeri zvanu Luka, koja nas je nedavno u potpunosti obuzela svojom vedrom atmosferom. Ranije smo naveli koje sve kultne filmove možete pronaći u bogatoj virtualnoj videoteci Disney+. No svi znamo da nas većinu ipak zanima što je to novo što nudi ova streaming platforma. Ne može se vječno živjeti od uspjeha iz prošlosti, ali se na njima svakako može graditi. Najbolji primjer može se pronaći u animiranom naslovu Chip and Dale Rescue Rangers. Disney je odlučio oživiti simpatični duo koji se prvotno pojavljivao u kratkim animiranim filmovima Donald Ducka i Plutona, te koji je bio iznimno popularan početkom 90-ih prošlog stoljeća. Sličnu formulu slijede Mulan i Cruella, koji su ovoga puta ekranizirani u ruhu igranog filma, umjesto Disneyevim kvalitetnim animacijama. Da Disney Plus kompanija ima mogućnost eksperimentiranja i upuštanja u kreativne i inovativne projekte, možemo vidjeti zbog filmova poput Hamiltona. Radi se o filmu sastavljenom od uživo snimljenih video uradaka istoimenog brodvejskog mjuzikla iz 2015. godine. Radnja prati biografiju Aleksandra Hamiltona, jednog od očeva utemeljitelja Sjedinjenih država te prvog ministra financija. Jungle Cruise i Artemis Fowl također su novi filmovi sa zanimljivim konceptima i originalnim idejama. Prvi je baziran na temelju stvarnog tematskog parka u Disneylandu, dok se drugi temelji na romanima s elementima fantastike te istražuje tajni svijet vila. Inovacija građena na starim uspjesima za sada se svakako čini kao dobitna Disney formula ako pričamo o filmovima. Ako pak pričamo o serijama, Disney Plus nudi šaroliki sadržaj novih naslova za neke od kojih nestrpljivo iščekujemo nove epizode. Tu se najviše referiramo na The Walking Dead, koji upravo emitira svoju 11. i posljednju sezonu. Zadnje epizode ćete nedugo nakon izlaska moći gledati upravo na Disney Plusu. Ukoliko postapokaliptična atmosfera nije vaš stih,
te volite nešto realističniji pristup, drame poput Pam and Tommy i Dopesick držat će vas itekako okupiranima. Temeljena na istinitim događajima, Dopesick približuje američku borbu s ovisnošću o opijatima i korporacijama koje takve supstance proizvode. Pam and Tommy se osvrće na turbulentni trogodišnji brak Pamele Anderson i Tommya Leea te na ilegalnu distribuciju poznatog porno uratka slavnog para. Ako ste više ljubitelj misterije te volite kvalitetno obrađene detektivske istrage, nikako ne možete pogriješiti sa serijom The Killing. Prerađena danska serija, čija se premisa primarno usredotočuje na istragu ubojstva tinejdžerice Rosie Larsen, ali i na posljedice koje taj tragičan događaj ostavlja na Larsen obitelj. Za malo humorističnog oduška, no i dalje uz dobru dozu drama, Disney Plus nudi naslove kao što je Atlanta, koja pod kormilom američkog repera Donald Glovera prikazuje neobičnu rap scenu Atlante. Moramo spomenuti i Steve Martinovu komediju Only Murders in the Building, o kojoj ćemo samo otkriti da uzima nešto drukčiji pristup o istragama ubojstva. Ponuda serija će se samo dodatno povećavati, a što nas sve čeka u budućnosti, otkriti ćemo vam na samom kraju emisije. Naravno da vas zanima i jedan dosta bitan faktor prilikom korištenja Disney Plus streaming usluge. Koliko ona zapravo košta, te kakve tehničke mogućnosti podržava. Mjesečna cijena korištenja platforme, koja uključuje sav prijašnji navedeni sadržaj, je pristupačnih 7,99 eura. Ukoliko se odlučite pretplatu uzeti na godišnjoj razini, ona iznosi 79,90 eura, značajno manje nego na mjesečnoj bazi. Jednom kada se pretplatite, imate pristup visoko kvalitetnom sadržaju sa do 4 istodobna streama. To praktički znači da uslugu istovremeno može koristiti više prijatelja ili cijela obitelj. Isto tako, mogu se kreirati do čak 7 različitih profila, a svaki će onda imati svoje specijalizirane preporuke ovisno o sadržaju koji se na njemu konzumira. Uz to, platforma podržava neograničena preuzimanja na do 10 različitih uređaja. Roditelji će također moći postaviti dječje profile s prilagođenim sučeljem kako bi imali pristup sadržaju primjerenom za dječju dob. Što se tiče video formata, Disney Plus podržava 4K, HDR10 i Dolby Vision, pa ćete moći optimizirati kvalitetu slike ukoliko su te značajke podržane na vašem televizoru. Sada kad smo vas razriješili briga o tehnikalijama, idemo vidjeti što Disney Plus platformu čeka u budućnosti. Kao što smo prikazali tijekom ove emisije, Disney Plus usmjerava se na osnaživanje već postojećih i voljenih franšiza uz konstantno inoviranje i zadiranje u područja u kojima se do sada nisu iskušali. Jako nam je drago vidjeti da nastavljaju blisko surađivati sa Dave Filonijem, koji upravo radi na jako iščekivanoj seriji Ahsoka. Uz buduće naslove poput Ahsoke, The Acolyte, koji će prikazati vrhunac ere Visoke Republike i 3. sezone The Mandalorian, Star Wars je svakako u sigurnim rukama. Ne morate dugo čekati ni na novi Marvel sadržaj, jer nam uskoro izlazi I Am Groot animirana serija. U budućnosti nam se još spremaju nove serije poput Marvel Zombies, Marvel Secret Invasion, a vraća nam se i dragi nam Daredevil u seriji Marvel Daredevil Born Again. Ne smijemo zaboraviti ni na nastavak voljene animirane serije X-Men, koja trenutačno još nema precizniji datum izlaska od 2023. godine. Sadržaj će se također nastaviti proširivati i za one najmlađe i to oživljavanjem dobro nam poznatim Muppetsima te povratku raznih voljenih naslova kao što su Moana, Cars on the Road, Zootopia i Noć u muzeju. Ne morate se ni brinuti za nove epizode Simpsona i Futurame, jer će sve naravno biti dostupne na Disney+. Neki od budućih naslova koje moramo spomenuti su Pirati iz Kariba i National Treasure Edge of History, posebno namijenjene gledateljima avanturističkog duha. Za šećer na kraju, ako slučajno ne znate, Disney posjeduje prava na brojne Foxove franšize, među kojima je i legendarni Firefly. Držimo fige da nove nastavke ovog legendarnog serijala jednog dana gledamo upravo na Disney+.